Imam Muslim. Nauka. Muavija radijallahu anhu navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kome Allah želi dobro, pouči ga i uputi ga razumijevanju vjere. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Musa radijallahu anhu navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: primjer upute i znanja s kojim me Allah poslao je kao primjer obilne kiše koja padne na zemlju različite kvalitete. Dobra, plodna vrsta zemlje primi vodu, te iz nje izraste trava i bilje. Neplodna zemlja primi i zadrži vodu, pa uzvišeni Allah od nje da korist ljudima, te oni piju, poje stoku i zalijevaju biljke. Treća vrsta je pjeskovito tlo, koje niti zadržava vodu, niti na njoj šta raste. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Sehl ibn Sa'd radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ali radijallahu anh: da uzvišeni Allah tvojim uzrokom uputi jednog čovjeka, bolje ti je od najboljih deva. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Amr radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prenosite od mene što čujete, pa makar i jedan ajet, i nema smetnje da pripovijedate od Izraelčana. Ako na mene namjerno slaže, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Hadis bilježi imam Buhari. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko krene putem na kom će tražiti šerijatsko znanje, uzvišeni Allah će mu njime olakšati put u džennet. Hadis bilježi imam Muslim. Ebu Umame radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prednost učenog nad pobožnim je kao prednost mene u odnosu na najnižeg od vas. Zatim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista Allah, njegovi meleki, stanovnici nebesa i zemlje, mrav u svom mravinjaku, pa čak i riba u vodi, donosi salavat na onoga koji podučava svijet dobru. Hadis bilježi imam Tirmizi. Ebu Derda radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista su učenjaci nasljednici poslanika. Poslanici nisu ostavili u nasljedstvo ni zlatnjake ni srebrnjake, nego su ostavili u nasljedstvo nauku, pa ko je uzme, uzeo je obilan dio. Hadis bilježi imam Ebu Davud. Ebu Hureyre radijallahu an navodi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude upitan o nečemu što zna, pa ga sakrije, na sudnjem danu će biti zauzdan u uzdama od vatre. Hadis bilježi imam Ebu Davud.